U novostima televizije K3 večeras donosimo. Obilježeno 79 godina od masovnog pokolja Srba u Starom Brodu. Prvi predsjednik Republike Srpske Radovan Karadžić prebačen u zatvor na ostrvu Vajt. U BiH od korone preminulo 11 lica, 99 novozaraženih. U Tesliću održana izborna skupština Republičkog udruženja porodica sa četvero i više djece. Izabrano novo rukovodstvo. Večeras englesko finale Lige šampiona. Sutra oblačno, mjestimično sa kišom. Budite objektivno informisani. Novosti televizije K3.